Koje metode liječenja proširenih vena postoje te koje kao stručnjak preporučujete? Metode se primarno dijele na invazivne i minimalno invazivne, odnosno neinvazivne metode. Invazivna je svakako i kirurška intervencija, pri čemu je nužna anestezija, kirurški rezovi, ožiljci i tako. Druge metode, minimalno invazivne i manje invazivne metode su laserska ablacija, elektroablacija, odnosno UGFS metoda. UGFS metoda ima svoj razvojni tijek koji je započeo prije 20 godina. 2008. godine postala je svjetski priznata metoda za rješavanje proširenih vena. U suradnji s Britanskim institutom za vene metoda se trajno razvija kako u produkciji, odnosno proizvodnji pjene, tako i primjeni u smislu višekratnih uboda, odnosno zahvaćanja manjih ogranaka grana, čime bi se zahvatio cijeli poremećeni venski bazen, odnosno definitivno tretirala bolesna vena. Istaknite nam osnovne karakteristike UGFS zahvata. UGFS metoda je u stvari kemijska ablacija vene, u prevodu možemo je nazvati kemijski inducirana sklerozacija vene, ubrizgavanjem pjene na određena mjesta. Karakteristika zahvata u biti je minimalna invazivnost, pristup brownilama, odnosno iglama na određena mjesta u venu gdje se ubrizgava pjena, bolnost je poput vađenja krvi, dakle nešto bolnije, ubrizgavanje pjene je bezbolno, postupak je kratkotrajan gdje pacijent nakon završetka postupka zamatanja zavoja i oblačenja čarape praktički može ustati istog momenta i napustiti ordinaciju, dakle voziti, kretati se, obavljati dnevne aktivnosti. Klasična kontrola obavlja se u periodu od 2 do 6 tjedana, idealno bi bilo jedno 2 tjedna, gdje se zahvat optimizira dodatnim eventualnim zahvatima. Dodatne kontrole su za 3 do 6 mjeseci otprilike, gdje pratimo u stvari kraj zahvata ili definitivno razvijanje ožiljka od nastale vene.